Psi lutalice već godinama su dio svakodnevnice urbanih BiH sredina, pa tako i općine Živinice. Evidentni su problemi koje ti psi prave građanima, mada istini za volju uzrok problema leži i u ljudima. Da bi se pomenuti problem u Živinicama riješio na duže vrijeme i u skladu sa svim zakonskim i etičkim normama, danas je u kabinetu načelnika općine Živinice Samira Kamenjakovića upriličen sastanak na kome su bili prisutni predstavnici Fondacije Tuzlanske zajednice, direktor veterinarske stanice Živinice i prvi ljudi općinske uprave Živinice. Današnji sastanak i sporazum koji je iz njega proistekao uskoro treba da poluči rješavanje većeg dijela problema pasa lutalica koji je prisutan u našem, ali i u susjednim gradovima. Danas potpisujemo protokol o saradnji na projektu besplatne sterilizacije i kastracije napuštenih pasa u Živinicama, ali i u ostalim gradovima Tuzlanskog kantona. Taj projekat će ići na cijelom području našeg kantona. Ono što je značajno reći je da smo kao lokalna fondacija uspostavili saradnju sa fondacijom Dogs Trust. To je fondacija koja već nekoliko godina u Bosni i Hercegovini radi na problemu rješavanja pasa lutalica i evo od ove godine faktički oni to rade i kreću u Tuzlanskom kantonu. To znači da ćemo u periodu od nekog 3. aprila do kraja jula mjeseca imati, nadamo se, masovne sterilizacije napuštenih pasa. To će raditi obučeni veterinari, stručnjaci iz veterinarskih stanica, konkretno na području Živinica. Još uvijek ne znamo da li će sve 3 veterinarske stanice biti u cijelom procesu, ali ti timovi veterinara će stručne operacije raditi u ovom ključnom periodu, nakon čega se nadamo da će projekat sa fondacijom Dogs Trust nastaviti od septembra, da moguće pozovemo i vlasnike da se rade i besplatne sterilizacije vlasničkih pasa, što će značajno uticati na kontrolu cijele populacije pasa na području općine Živinice, ali i ostalih općina u Tuzlanskom kantonu. Općinska uprava Živinice smatra današnje potpisivanje sporazuma kao vrlo bitan korak u rješavanju problema pasa lutalica u našem gradu i maksimalno će iskoristiti svoje mogućnosti i resurse da se ovo pitanje skine sa liste problema naše lokalne zajednice. Jedna od rješavanja je ova pomoć koja dolazi od strane ove međunarodne organizacije Dogs Trust. To je međunarodna organizacija koja se bavi zaštitom životinja, posebno pasa. I oni su zajedno sa ovom fondacijom Tuzlanske zajednice pripremili jedan projekat. Taj projekat smo se uključili putem veterinarske naše stanice gdje su već tehničari, a sada idu i 2 doktora medicine na specijalizaciju veterinarski fakultet, tako da će u narednom periodu vršiti, vidjeli ste po izjavi, i kastraciju i sterilizaciju pasa. Tako da će u periodu od aprila do 4 mjeseca tamo do kraja avgusta se vršiti sterilizacija i kastracija ovih pasa koji su, napušteni, a u drugom dijelu ove akcije, od septembra, bit će vlasnički psi, gdje ćemo mi objaviti poziv svim vlasnicima da im mogu, ovo napominjem da se odnosi da će sve biti besplatno, sve će to raditi veterinarska stanica. Uz kastraciju i sterilizaciju, doće do manjeg okota, bit će manje psa lutalica i ono što je vrlo važno u ovom postupku radit će se čipiranje. Svi oni koji nisu čipirani bit će čipirani ovom akcijom. Na taj način će se steći da ćemo imati, jednu evidenciju tih pasa po broju, tačno čipu gdje i na kojem području se nalazi. Metode koje će se primjenjivati u rješavanju problema pasa lutalica sasvim su u skladu sa zakonskim normama koje regulišu ovu oblast, ali su također i u skladu sa postulatima usvojenim od raznih udruženja i organizacija koje se brinu za prava i zaštitu životinja.